Evo ga pije. Znači ovo je kuža. Ovo ovdje se može skinuti. Sve se rasklopi. Ovo se stavi skinuti. Da, ovaj štift ovdje. Ovo se narne. Komplet se vadi da se ovo moglo čistiti. Vidimo se prosto. Pošto ovo se ne može gore, ovo sam zavadio, pa se ne može mijenja. Po potrebi osjet. To je tu. Uglavnom, evo pa tu se zavrni da to ne gleda. Ako vozimo u desno, onda ide kontra. Znači mora se gusilka staviti na lijevu stranu. Ovdje ide na jedincu. Evo. Znači, to je ta mašina. Isto ako na televiziji. Znači, evo, mašinu smo isprobali, prvobitno nije išlo, zato što je ova opruga bila do ovdje, i onda neće. Od one mašine, opruga ide skroz, kroz cijev, tako da sam ja sad oprugu produžio do ovdje, i ono funkcioniše, ali nije to baš kao što smo zamislili, ali eto, može puniti kuge ovako od kamera i evo ovako. Evo ovako, samo da vidi to. Ovdje napišem, evo. To je ta mašina, ja se nadam da će vam biti od pomoći, tim ona može napisati humano ekološki projekti razvoja i obnove Grabske, znači ona ima da može da kupi. Eto tako, sad ćemo još malo dotjerati, ugore sredi. I tako. A što tupo ima zeta, ljudi moji, to je čudo jedno. Gde je ovo ljubo? Što oči vide, to ruke napravi. Gde je ovo ljubo? Gde je ovo ljubo? Gde je ovo ljubo? Još
jednu, sjebao si ovu, eto. Ova će biti zatvorena do lunca. Znači, još jednu da napravi, ja. Treba će, hoćemo grad, grabsku drugačiju struju. I ovdje, stop. Gospodine Hasančeviću, šta vi mislite o ovom samodoprinosu? I ovoj mašini što je Fortuna poslao iz Njemačke? Ajde, vola. Jo, e, gledaj mašine, peterca se mijenja, evo ništa joj čovječa, a jedni po jedni samo odustaju. Gledaj što ti je mašina. I još istovremeno puši... Gledaj. Dosta se peterca izmijenjali, mašina radi. Ovo je Hepro mašina. Nije Hepro mašina za fugovanje. Da. Da. Isto ako na televizoru. Onda u zavod za patente. Ovo ti je Hepro mašine za fugovanje kamera. Alo, šta ti misliš o ovom udruženju novom Aldebinovo? Šta? Sve najbolje, inače, da boljita Grabske treba još takvi organizacija formirati. I na čelu cena da bude uvijek takvi. Bude se radio učiniti, ono možda programu. Ima da se ide. Ne znam, Mario, ti kad dugogodišnji aktivista... Bježi ba aktivista, hajde. Alju, neko kao dugogodišnji aktivista, šta misliš on samo doprinosi? A ko hoće da prihvati, taj model je nas gurim. Pomogni, dobro. Hvala li? Nekad je bio samo doprinos u Grabskoj, pa će od njega izgledati model. Da što je ljudi, da što će da prihvati. Ko se ima zakcija na svijetu, godišnja šanarna mogu se... Eme, hvala, kao ovo povuci, meha. Kad bi prihvatili to. Jeli Rož, vi za intervju daj. A intervju ko daj? Aljo! Šta se hoće, koji ima... Evo, Aljo, povuci kao ovo pametnije ti, hej. Mada uvijek ima neki, jel, koji će biti protiv, reći, što oni, što ovi, što senat, što... Nije to senat, to je Almedin Muratov, nije senat. Ako ne bude valjalo njega gore na banderu, stavite. Se nadje tu da potreći Grabsku. Muharebe, šta ti misliš, jel dobro? Jašta je, jel da? Muharebe, ta brine mora na operaciju, oče, perica.